U muzeju grada Rovinja može se pogledati izložba Potonuli brodovi, koja je osmišljena prema smjernicama Ministarstva kulture i medija. Riječ je zapravo o 4 različite izložbe koje povezuje tema brodoloma. Posljednja izložba, iza koje stoji povijesni pomorski muzej Istre, koja je u Rovinjskom muzeju postavljena, bavi se velikom tragedijom koja se na samom početku Prvog svjetskog rata dogodila u Rovinjskom akvatoriju. Radi se o potonuću velikog putničkog broda Baron Gauč, koji je spletom nesretnih pa i neobičnih okolnosti naletio na podvodnu minu, a što je rezultiralo velikom tragedijom u kojoj je poginulo više stotina ljudi. Brod se kretao iz Boke Kotorske u pravcu Trsta. Bio je prepun civila koji su se sa Jadranske obale zbog izbijanja rata vraćali u mjesta svog boravka, kao i mobiliziranih vojnika. To što je dakle austrougarski putnički brod naletio na austrougarsku minu nije jedina neobična okolnost koja se veže za ovu tragediju. Jedna je ta da kapetan Paul Winter nije bio tada na svojoj poziciji na brodu, ne. Navodno je bio sa tajanstvenom mladom damom u svojoj kabini. Prvi časnik palube Jozef Lupis isto tako nije bio na svojoj poziciji, bio je na ručku sa nekom gospodom, i tek i drugi časnik palube Giuseppe Tenze bio na svom radnom mjestu i potopio se zajedno sa ostalim unesrećenima. Indikativno je da brod je imao 8 čamaca za spašavanje, aktiviran je i iskorišten je samo jedan, koji je spasio 40 osoba, a i to među njima je bilo veliki dio posade, znači opet su putnici gurnuti u drugi plan. Zatim brod je plovio na udaljenosti od obale otprilike od nekih 6 nautičkih milja, iako je prema zapovjedima trebao ploviti najmanje 15 nautičkih milja od obale. U Rovinjskom muzeju namjeravaju u srpnju napraviti još jednu izložbu sa ovom tematikom, kojom će zapravo objediniti 4 već postavljene izložbe iz ciklusa Potonuli brodovi, uključujući i ovu o baronu Gauču.